Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televiziji Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ambasadorom SAD-a Kajlom Skotom, koji mu je uručio čestitku predsednika Donalda Trampa povodom Dana državnosti, uz podsećanje na obeležavanje 100 godina od kada je na Beloj kući podignuta zastava Srbije, što je, kako kaže, dobra prilika da se prisetimo naših dugogodišnjih i plodonosnih bilateralnih odnosa. Predsednik Tramp je istovremeno pozvao predsednika Srbije da nastave zajednički da rade na jačanju regionalne stabilnosti i produbljivanju odnosa dveju zemalja u cilju, kako je naveo, zajedničkog napretka. Kako je saopštila preslužba predsednika, Vučić i Skot su razgovarali o bilateralnoj saradnji, situaciji u regionu i evropskom putu Srbije. Tema razgovora bila je i predstojeća poseta predsednika Srbije Zagrebu, a predsednik Vučić izrazio je nadu da će se odnosi na Zapadnom Balkanu razvijati u pravcu mira, stabilnosti i saradnje i da je za to neophodno da sve zemlje regiona daju svoj doprinos. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović primio je danas predsednika Saveza gluvih i nagluvih osoba Vojvodine Lazu Šepecana sa saradnicima, istakavši tom prilikom da će se vlada AP Vojvodine potruditi da pruži podršku kako bi poboljšala kvalitet života i rada ne samo gluvih i nagluvih osoba, već svih osoba sa invaliditetom. U skladu s tim, predstavnici Saveza izneli su potrebu za Centrom za rehabilitaciju gluvih i nagluvih, čije stručne usluge bi svakodnevno koristili i deca i odrasli, navodi se u saopštenju pokrajinske vlade. Do 26. februara otvoren je konkurs za upis 250 polaznika za osnovnu policijsku obuku za potrebe 17 policijskih uprava, među kojima su i Sremska Mitrovica i Novi Sad. Stručno osposobljavanje polaznika za obavljanje policijskih poslova traje godinu dana i sprovodi se sukcesivno po klasama. Polaznik koji uspešno završi osnovnu policijsku obuku dobije uverenje i stiče mogućnost zasnivanja radnog odnosa u Ministarstvu unutrašnjih poslova u svojstvu pripravnika za policijskog službenika. Bliže informacije o konkursu mogu se pronaći na zvaničnom sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici ili putem broja telefona 021 462033. U ovoj godini planira se uređenje međumesnih puteva na teritoriji opštine Stara Pazova. Projekat će se raditi po principu javno-privatnog partnerstva, pa će tako biti uređeni sledeći putni pravci. U pitanju su Knješevci Stara Pazova, Vojka Stari Banovci, Surduk Novi Banovci, Golubinci Popinci, a bit će uređena i dva putna pravca regionalnog karaktera, i to Nova Pazova Inđija i Stari Banovci Ruma. Izgradnja puteva očekuje se početkom avgusta, izjavio je za RTV Stara Pazova predsednik opštine Đorđe Radinović i dodao da se uz pojedine putne pravce planira izgradnja pešačko-biciklističkih staza. Projekat će trajati godinu dana, a sve sa ciljem da ova sremska opština bude prepoznatljiva po uređenoj putnoj infrastrukturi u svim naseljima. Ove godine biće izgrađena trasa javne rasvete u koridoru deonice puta Stara Pazova Stari Banovci, odnosno ulicama Vuka Karadžića Banovački i petlje za autoput E75 oko kružnog toka. Opština Stara Pazova je polovinom januara zaključila ugovor sa preduzećem za projektovanje i izvođenje elektroenergetskih radova iz UBA, koje će obaviti građevinski i elektromontažne radove vredne preko 6 miliona dinara. Nakon završetka radova svaki učesnik u saobraćaju moći će na vreme i sa sigurnošću jasno da uoči trasu puta, ivičnjak i eventualne prepreke. Javno osvetljenje obuhvata savremene svetiljke koje zadovoljavaju komfor urbanog naselja, a stubovi sa svetiljkama dugi 10 metara biće postavljeni na svaki 40 metara po sredini koridora ove saobraćajnice i po obodu kružnih tokova saobraćaja. Blizu 40 miliona dinara opredeljeno je za uređenje centra u Krnješevcima. Radove, koji su započeli krajem prošle godine, izvodi novosadska firma Vojvodina Puta. U okviru istih rekonstruisaće se trokraka raskrsnica na ukrštaju Vojačke ulice u dužini od 130 metara, Partizanske ulice u dužini od 150 metara i Ugrinovačke u dužini od oko 100 metara. Postojeći kolovoz će se proširiti, to jest izgradit će se kolovoz širine 6 metara sa razdalnim ostrvom i trakom za leva skretanja i smera Stare Pazove ka Ugrinovcima. U Ugrinovačkoj ulici preko puta škole biće izgrađen parking prostor, što zahteva i proširenje pešačke zone, a u Vojačkoj ulici uredit će se autobusko stajalište. Što se tiče javnog osvetljenja, predviđeno je obnova svetiljki LED rasvetom, pa će tako stubovi javne rasvete biti postavljeni jednostrano duž saobraćajnica i centralno u ostrvima unutar same raskrsnice. Uredit će se i odvodnjavanje, a ozelenit će se površina od skoro 4000 metara kvadratnih. Završetak radova očekuje se polovinom godine.
Poslanici Evropskog parlamenta usvojili su danas u Strasburu rezoluciju kojom se predlaže odustajanje od režima letnjeg i zimskog računanja vremena u Evropskoj uniji. Objavljeno je na sajtu Evropskog parlamenta. Poslanici Evropskog parlamenta su odlučili da Evropskoj komisiji predlože ukidanje letnjeg i zimskog računanja vremena. Veruje se da promjena sata negativno utiče na mentalno i fizičko zdravlje ljudi. Sutra ujutru i prepodne očekuje nas pretežno oblačno vreme sa kišom, minimalna 1, maksimalna dnevna 7 stepeni. Ostanite dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.